Vikend. Dva dana u sedmici kada se većina radnika odmara. Međutim, sve je više onih koji osjećaju kako dva dana nisu dovoljno. Koncept četverodnevne radne sedmice čak i nije novina, ali je danas, nakon dvije godine pandemije, u fokusu više nego ikad. Naime, tokom pandemije određene branše poslale su radnike da rade od kuće. Posao se reorganizovao. Na kraju, mnogi su uvidjeli da se ista produktivnost zadržala, a da su radnici imali više vremena za privatni život. Profesor korporativnog menadžmenta sa Ekonomskog fakulteta u Sarajevu, Aziz Šunje, smatra da je za prelazak na četverodnevnu radnu sedmicu potrebno samo malo bolja organizacija poslovanja. A istraživanja koje se sprovode u svijetu pokazuju da ljudi u 8-časovnom radnom danu ne rade više od 6 sati. Tako da sa nekom preraspodjelom može se osigurati da u 4 dana ljudi isporuče istu vrijednost kao i za 5 dana. To se pokazalo tačnim i u istraživanju koje je provela organizacija 4-Day Week Global, rađeno na uzorku od 91 kompaniju koje zajedno upošljavaju blizu 3.500 radnika. Oni su svoje iskustvo četverodnevne radne sedmice od 1 do 10 ocijenili sa 8.5. Većina kompanija, tačnije njih 3.185, planira nastaviti sa ovom praksom. Istraživanje je također pokazalo da su kompanijama od juna do kraja decembra 2022. godine, tokom kojeg su radili 4 dana u sedmici, prihodi u prosjeku porasli za više od 1/3. A u istom periodu značajno je smanjeno odsustvo s posla, a također je povećana i zaposlenost u kompanijama obuhvaćenim ovim istraživanjem. Iako četverodnevna radna sedmica u teoriji ima više pluseva nego minusa, poslodavci su ipak skeptični da bi se takav model mogao primijeniti u ekonomiji poput bosansko-hercegovačke. Snježana Kopruner je nagrađivana menadžerica koja vodi kompaniju GSTMT iz Travnika i članica je Upravnog odbora Udruženja poslodavaca. Smatra kako su mnoge kompanije u BiH svjesne prednosti četverodnevne radne sedmice, ali da takvu organizaciju rada sebi ne mogu priuštiti. To mislim općenito na one radne zadatke gdje morate napraviti normu, gdje morate obezbijediti određenu produktivnost. Sigurno bi to u jednom intelektualnom dijelu posla, u nekakvom razvoju, poboljšalo produktivnost. Mislim da ti ljudi ni danas ne rade više efektivno od 5-6 sati dnevno, ali po meni bi za sada u strukturi bosansko-hercegovačke privrede, posebno proizvodne privrede, mislim da bi smanjilo konkurentnost privrede. Kroz razvoj tržišta rada, omjer između poslovnog i privatnog se polako dovodi u ravnotežu, te bi dodatno skraćivanje radne sedmice bio samo evolucijski nastavak tog procesa. I to je jedna neminovnost, kao što je prijelaz sa sedmočasovne na sedmodnevne na šestodnevne, sa šestodnevne na petodnevne, tako i neminovan prijelaz sa petodnevne na četvrodnevne, a nekad vjerovatno i na trodnevnu radnu sedmicu u nekoj budućnosti, možda i ne tako daleko. Kad gledam naše kupce, ne vidim da je iti jedan od njih pokušao uvesti četverodnevni radni tjedan, a imamo stvarno ove vrhunske njemačke kupce koji rade sve za svoje radnike. Ono što možemo vidjeti tamo, to je da radnici sami traže da ne rade 5 dana tjedno, nego da rade 3 dana, s tim da im se ta 3 dana samo i plate. To se posebno odnosi na takozvanu generaciju Z. Mlade ljude koji ne streme ka gomilanju materijalnih vrijednosti poput vlastitog stana ili auta, već koriste javni prevoz, jeftine letove, jeftin smještaj, odnosno drugim riječima, rade onoliko koliko im treba kako bi svoje najproduktivnije godine, ako ništa, podjednako provodili kako na poslu, tako i mimo njega. Emir Nuhanović, Al Jazeera Business, Sarajevo.